Policijska uprava Doboj održala je konferenciju za novinare o pregledu stanja bezbjednosti na području te uprave za mjesec novembar 2020. godine. Stanje bezbjednosti na području Policijske uprave Doboj u mjesecu novembru bilo je zadovoljavajuće. Što se tiče kriminaliteta, imali smo isti broj krivičnih djela, 91 krivično djelo kao u istom mjesecu prošle godine gdje isto bilo evidentirano 91 krivično djelo. Što se tiče opšte kriminaliteta, tu imamo blagi porast za 7 djela, imamo visok procenat rasvijetljenosti preko 80%. Što se tiče privrednog kriminaliteta, evidentirano je 5 krivičnih djela sa pričinjenom materijalnom štetom u vrijednosti od 3 miliona i 750 hiljada maraka, a imovinska korist je 12 miliona i 602 hiljade maraka. Puno interesovanja je bilo i oko rušenja sportske dvorane srednjoškolskog centra. S obzirom da smo imali dosta upita, mi smo od februara mjeseca 2020. znači ove tekuće godine radimo na tom predmetu i prikupili smo izuzeli svu dokumentaciju vezanu za navedeni slučaj. Također obavještili smo nadležne republičke inspekcijske organe, Republičku upravu za inspekcijske poslove i sa tom izuzmanjem dokumentacije i saslušavanjem svjedoka smo završili negdje u 6. mjesecu gdje smo pred kraj 6. mjeseca okružnom tužilaštvu u Doboju podnijeli izvještaj o preduzetim mjerama i radnjama vezano za taj događaj. Također sva dodatna obavještenja koja budu trebala, odnosno okružno tužilaštvo iz Doboja bude tražilo od nas, mi ćemo i dalje nastaviti na prikupljanju obavještenja što bude trebalo i dopunjavati taj naš izvještaj. U slučaju eksplozivnih naprava Lugonjić i Pops kafe istraga je još u toku.